Diskoteka Maximus Kotor vam predstavlja Summer Season u potpuno novom ambijentu. 15. avgust Ministarke, 16. avgust GMS, 17. avgust Marina Visković, 19. avgust Jelena Krleuša, 20. avgust Bokeljska noć, 26. avgust Saša Matić. Više informacija o nastupima i rezervacijama na www.diskomaximus.me, našim društvenim mrežama kao i na telefon 067 217 101. Diskoteka Maximus Kotor. Enjoy the ride!